Zbog nedovoljno protivgradnih raketa, prošle godine su mnogi, a najviše poljoprivrednici, pretrpeli ogromnu štetu. Pojedine lokalne samouprave zbog toga su same finansirale kupovinu raketa, pa je Lokalni fond za razvoj poljoprivrede obezbedio više od 100 projektila. Na početku ove sezone situacija je slična. Srbija ni ove godine nema dovoljno protivgradnih raketa. Uprava za rizike sektora za vanredne situacije MUP-a stanicama je rasporedila u prosjeku 3,5 projektila, ali pošto su Smederevo ostale zalihe od prošle godine, sezonu dočekuje sa 7,5 raketa. Ima i najviše ministarstvo unutrašnjih poslova za nabavku još nekih 4000 raketa, ali u zbiru kada se sve to podeli na teritoriji Srbije, to će isto biti malo i vidjet ćemo, znači jedino sve da se molimo Bogu u svakom slučaju da ova godina ne bude kao i prošla godina, odnosno da ste imali što manje posla, odnosno ispaljivanje raketa. Ono što nije uspjelo da se realizuje do početka ove sezone je da se usvoji zakon o protivgradnoj zaštiti koji bi jednom za svagda rešio pitanje finansiranja nabavki protivgradnih raketa. Šteta od grada često je veća od iznosa novca koji se ulaže u zaštitu. Prošle godine, samo u Smederevskom kraju, ona je procenjena na 25 miliona dinara. Srbija se od grada štiti jedino pomoću protivgradnih raketa. Iako u velikoj meri pomaže, taj sistem nikada ne omogućava 100% odbranu.